بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtad wa man yudlil fa ulaika hum al-khasirun wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa nabiyyuhu wa rasuluhu fiyhu min khalqihi wa khalil. Ima ba'du fe na'astak al kalami kalamullahi ta'ala wa khalil hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah thumma ima ba'du. Mi smo došli do poglavlja babu men ittakhadha niddan tusawi mahabbatuhu mahabbat Allah. Poglavlje ko uzme pored Allaha božanstvo koga voli kao što se uzvišeni Allah voli. Uzvišeni Allah tabarak ta'ala kaže i autor je tim ajetom počeo ovo poglavlje. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. Znači, ajet iz sura Al-Bakara, kome kaže, stvoritelj tebareke ve teala, ima ljudi koji umjesto Allaha kumire prihvataju, vole ih kao što se Allah voli. A oni koji vjeruju, oni više Allaha vole. Budući da je ljubav prema Allahu tebareke ve teala, znači da ga musliman voli, to je osnova, to je fokus muslimanske vjere. U potpunjavanjem te ljubavi biva i potpunost čovjekovog imana. A koliko znači ta ljubav bude krnjava, toliko biva krnjav šta je njegov iman. I ova krnjavost je jako opasna. Ova krnjavost je znači vezana direktno za čovjekovo srce, odnosno za njegov iman. I autor je znači uzeo ovaj ajet, je li počeo sa njim ovo poglavlje. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذْ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا. Kaže u dijelu Medariđu Salikin ibn Al-Kajim, u komentaru ovoga ajeta, kaže, obavještava stvoritelj tebareke ve teala da ima ljudi koji vole nekoga mimo Allaha kao što se Allah voli. I to je sudrug u ljubavi, u mehabbetullah, u ljubavi Allaha za ođel. I ovaj vid širka je vezan za uluhijet, nije vezan za šta? Za rububijet. Jer Ibn Kajim kaže, nema niko na zemlji ko pripisuje rububijet nekome drugom ima Allaha za ođel. Iako je našlo se u kasnijim generacijama nakon Ibn Kajima i takvih, koji su čak i to govorili. Ali ono što je bilo poznato, znači kroz istoriju i kroz generacije, da to ljudi nisu pripisivali nikome drugom osim stvoritelja za ođel. Samo su pravili širk, znači po pitanju ibadeta i po pitanju jeli mehabbeta. A većina ljudi danas na zemlji čini ovu vrstu širka. Širk u čemu? U ibadetu. Većina ljudi. Većina ljudi znači ima bogove mimo Allaha tebareke ve teala koje poštuju, koje uvažavaju, koje cijene i koje obožavaju. وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. A oni koji vjeruju, oni više Allaha vole. Ovaj ajet, jer je ovaj dio ajeta, a oni koji vjeruju više Allaha vole, on se može razumjeti na jedan od dva načina. Da kažemo prvo, oni koji vjeruju, oni više Allaha vole nego što ovi koji obožavaju nekoga mimo Allaha vole svoja božanstva. Jel u redu? Pa s jedne strane imamo vjernike, a s druge strane imamo nevjernike. Pa je ljubav vjernika prema Allahu veća nego što je ljubav nevjernika prema njihovim šta? Kipovima koje obožavaju ili njihovim božanstvima općenito. To je znači jedno tumačenje i to prenosi Ibn Džerir, to spominje od Muđahida. Drugo tumačenje da oni koji vjeruju više vole Allaha, da više vole Allaha od mušrika. Jer prvo tumačenje je bilo šta? Ljubav vjernika prema Allahu azzurđel. Drugo tumačenje je ljubav mušrika prema njihovim šta? Kipovima. Pa imamo znači dvije različite vrste ljubavi, jedna nasupra druge. Sada imamo istu stvar. Vjernici vole Allaha, ali ga vole koji? Mušrici. Jesu mušrici voljeli Allaha? Pa sve kako? Voljeli su Allaha. E sad, vjernička ljubav je veća nego što je mušrička prema kome? Prema Allahu azzawajal. Ne, nego kipujem prvo tumačenje. Znači, prema Allahu. Pa kako sada se poredi ljubav, znači vjernika i mušrika prema Allahu azzawajal?
Pa je vjernička ljubav ovdje, ljubav vjernika je veća. Zašto? Zato što je ljubav mušrika podijeljena. Tamo da ima jednog kipa, on je podijelio svoju ljubav između Allaha i tog šta? Kipa. A ti svu svoju ljubav si usmjerio ka stvoritelju Tebareke ve Teala. Pa je tvoja ljubav veća. Imaš više ljubavi na raspolaganju da je ovaj usmjeriš ka stvoritelju Azzawajal ili da voliš stvoritelja Azzawajal njome, nego znači onaj koji je podijelio. A da ne govorimo onaj koji ima 10, 15, 20, 300 svojih kipova, dok to podijeli, ostane jedan neznatan dio jeli stvoritelju Azzawajal. Pa stoga biva وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ, a oni koji vjeruju, oni ovaj njihova ljubav prema Allahu je veća. I jedno i drugo tumačenje može ajet ukazivati na jedno i drugo. I jedno i drugo tumačenje znači bilo bijeli ispravno. يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ, vole ih kao što se Allah voli. I ovo ima, može imati dva tumačenja. Vole ih kao što se Allah voli. Prvo, da vole svoje kipove kao što vole Allaha. Jel u redu? Vole svoje kipove kao što vole Allaha. Pa je potvrdio njima ljubav prema kome? Prema Allahu i isto vrijeme prema kipovima. Znači vole jedno i vole drugo. Time spočinili znači širk. I to je znači jedno tumačenje. Drugo tumačenje je vole ih kao što vjernici vole Allaha. Jel u redu? Hamede, kontaš li? Vole ih kao što vjernici vole šta? Pa oni vole znači svoje kipove. U prvom slučaju smo sporedili znači šta? A vole ih kao što vole Allaha. Podijelili su ljubav između njih i Allaha. A vam s druge strane, vole ih kao što se Allah voli, to jeste oni vole svoje kipove kao što vjernici vole koga? Allah. Pa znači i to može imati dva tumačenja, ali se može razumjeti na dva različita načina. Pa je potom pojasnio stvoritelj Tebareke ve Teala da ipak ljubav vjernika jača. Jer je ljubav vjernika produkt ubjeđenja. A kod mnogih od njih je produkt koristi dunjalučki, produkt zablude, produkt iskrivljenih znači ubjeđenja, ali nema, znači kod vjernika je ubjeđenje, znači u tom pogledu, znači neuporedivo. Šejhul Islam Ibn Tejmije odabrao ovo prvo značenje. Kaže, oni su ovdje u pogrdnom kontekstu spomenuti zato što su voljeli svoje kipove kao što vjernici vole stvoritelja Tebareke ve Teala. I ovo poistovjećivanje, oni će se sjetiti toga u džehennemu. Nažalost, kasno će im biti tada. Tada im više neće koristiti. Sjeća se u džahennemu, znači ovoga što su radili na dunjaluku. Pa kaže uzvišeni stvoritelj Tebareke ve Teala u suri As-Safat, Tallahi in kunna lefi dalalim mubin iznu se uikum bi rabbil alemin. I tako nam Allaha, mi smo u očitoj zabludi bili zato što smo vas sa gospodarom svjetova poistovjećivali. Znači to će u džahennemu šta? Priznaće znači svoju grešku. Na dan kada znači neće to priznavanje ništa koristiti. I kaže uzvišeni Allah tebarake ve taala, Elhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan-nur walladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Tako na početku kaže na početku sure El-An'am. Elhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard, neka je slavljen onaj koji je stvorio, ili neka je hvala onome koji je stvorio nebesa i zemlju i koji je učinio tmine i svjetlo. Walladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, a oni koji ne vjeruju, oni svome gospodaru znači širk čine. Pa znači druge vole i druge obožavaju mimo stvoritelja Tebareke ve Teala. I kaže uzvišeni Allah azza wa jel, kul in kuntum tuhibbun Allahe fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kaže i reci, jeli, o Allahov poslaniče, sallallahu ala rasulillah, ako Allaha volite, mene slijedite i Allah će vas voljeti. Ovaj ajet se zove ajet ljubavi, ajet mehabbeta. Nije ljubav koja se govori, ljubav što je išk, ljubav koja je prožeta sa šehvetama. Ta vrsta ljubavi nema veze u ovome kontekstu. Ona je haram prema stvoritelju Tebareke ve Teala. Što neki opisuju ljubav prema Allahu iškom. Išk je ljubav koja, što mi kažemo, je ašikovanje. To je došlo od te riječi. Ima u sebi požudu, pohodu. To je nešto drugo. Ovo je mehabbet, ljubav prema stvoritelju Tebareke ve Teala, koja je apsolutne, znači nema ograničenja. Koliko god čovjek da voli, nema ograničenja. I što više voli, na većem je stepenu. Za razliku od bilo koga drugog. Čak i od poslanika sa osrame. Nije ga ne smiješ voljeti, a preko granice. U smislu da ga voliš kao što se voli ko? Stvoritelj Tebareke ve Teala, to je zabranjeno. Kažu neki od selefa da su neki ljudi govorili da vole Allah. Azzawajal, pa da je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet. Kul in kuntum tuhibbuna lece, ako Allaha volite, onda mene pokažite da volite Allah. Kako će to pokazati? Slijeđenjem Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pa je ovdje ovaj delil, dokaz znači kako čovjek voli Allaha,
Azeuđel sljedeći poslanika, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallame, i to je znači plod te iskrene, to je plod te iskrene, znači ljubav. I kaže uzvišeni Allah, tebarak je o teala, ja ejuhallazine amenu, men jertedde minkum an dinihi, fasewfe je'ti Allahu bi qawmin yuhibbuhum u yuhibbun. Azillatin alel mu'minine, a'izzatin alel kafirin, yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Kaže, o vjernici, ko se od vas od svoje vjere odmetne, Allah će doći sa ljudima koje voli i koji njega vole, koji će biti ponizni prema vjernicima, a žestoki prema nevjernicima, borit će se na Allahovom putu i neće se ničijeg prijekora bojati. Pa je ovdje spomenuo četiri stvari. Stvoritelj Tebarak je u tada ovome ajetu spomenuo četiri stvari. Prvo je, kaže autor, da su pokorni, da su ponizni prema vjernicima. Da su ponizni prema vjernicima. A da, i onda je spomenuo riječ Katade, da su ovaj, znači, ta milost i blagost prema vjernicima. Braće, ovo je svojstvo mu'mina. Da ne bude žestok prema svome bratu muslimanu. Da se razilazi se sa njim određenom pitanju, pogledu, nije bitno, da ne bude žestok. Samilost. Jer samilost je oprečna, znači, oprečna je znači žestini i grubosti. Kaže Katade, prema vjernicima su kao dijete prema roditelju. Ili kao rob prema vladaru svome, ili svome gospodaru, svome vlasniku. A prema neprijateljima su, kaže, kao lav prema žrtvi. Treća stvar. Jesmo spomenuli drugu? Znači, nismo, autor nije spomenuo drugo. Autor je spomenuo odmah treću. Zadovoljio se riječima Katade koji je rekao, napravio, znači, to poređenje. I nije spomenuo, nego, znači, ponekad pređe, spomene prvu i odmah ide na treću. On je drugom se zadovoljio, znači, kakav je, znači, taj odnos, kako ga je Katade, znači, ovaj, pa je, znači, ponosni prema, blagi prema vjernicima, ponosni prema nevjernicima. Yujahidune fi sabilillah, to je treća, da se bore na Allahovom putu svojim tijelom, svojom riječju, svojom olovkom, na sve moguće načine, jeli? I četvrto je, la yakhafuna lawmata laim, i oni se ne boje, znači, ničijeg prijekora kada je u pitanju stvoritelj tebareke ve teala. I ovo je, braćo, od dokaza ljubavi. Ne bojiš se to što će te neko prekoriti zato što si ti postupio prema onome što Allah traži od tebe. Ja, ako ne uradim tako, možda će mi neko prigovoriti, možda će mi neko, i zbog toga možda će mi neko, i šta će svijet kazati, mnogi su ljudi izgubili velika dobra na ahiretu. A neki su izgubili ahiret u potpunosti. Kako je ostavio vjeru u potpunosti zbog ljudi da ne bi ko prigovorio, tako je izgubio ahiret u potpunosti. A neki su izgubili veliki hajri, veliko dobro na ahiretu zbog toga da ne bi ovaj rekao ovako ili ovaj ovako. Što nije ovaj od odlika, jeli, mu'mina. Ulaike allazine jed'une jebteguna ila rabbihimul vasile, ejuhum akrab, ujerđuna rahmetehu ujehafuna azabe. Kaže, oni kojima se oni mole, samim traže načina kako će se što više gospodara svome približiti. A on se moli nekome, a taj kome se ti moliš, on je ovisan o Allahovoj milosti, traži pute načina kako da mu se približiš. Kao što su ljudi koji su obožavali faraona. Sam faraon, ovaj, da zna šta je i kako je, i da je iskren sa sobom, tražiće pute načina da se približi stvoritelj Tebarake ve Teala, jer ne može ništa, znači ne posjeduje ništa. I nadaju se milosti njegove i plaše se kazne njegove. Pa je ovdje spomenuo ljubav i koja čovjeka približava. Koja čovjeka približava nekome, tjera ga. Znači, ljubav tvoja prema nekome tjera te da budeš u njegovoj šta? Blizini. Je li tako? A zašto čovjek iziđe iz kuće i ovdje hoda po onim placovima gdje se prodaju vozila po cijeli dan? Zato što voli ženu, tako? Ili je pobjegao od nje? Ta ljubav čovjeka prema nekome tjera ga da bude u njegovoj blizini. A isto tako mržnja prema nekome ili odbojnost, kada ga vidiš, samo moliš Boga da promijeniš smjer. Jel' tako? To je priroda čovjeka. To je priroda čovjeka, jel? Traže puta i način mu se približe, jel, dobrim djelima, i boje ga se i strahuju. Ova ljubav, znači, koja je ta blizina koja želi čovjek da bude kod nekoga, ova ta blizina je vezana, znači, za ljubav prema nekome. Vezana je za ljubav, znači, prema nekome, i u tome su pogledu upale one Mu'tezile, oni su sve to porekli. Kod Mu'tezila toga nema. Pa je Allah srca im za ovaj njihova prekrio kopranama i zamračio ih, tako da
ne osjete, znači oni ne spominju Allaha i njegova imena osim kad hoće da ih obesnaže i da ih stave van snage ili van značenja njihovog. Put do ljubavi prema Allahu azzawajal je dug, braću. To nije jednostavan put. Mnogi ljudi misle da je to jednostavno. Ta ljubav, ona daje, ona ima rezultat, ona ima svoje pokazatelje. Da li je ispravna ili nije ispravna. Pa je put do te ljubavi, put do bogobojaznosti, odnosno put da čovjek povećava svoj iman i da na takav način bude pokoran stvoritelju azzawajal. Pa je islamski učenjaci spomenuli 10 razloga, između ostalih, kažu 10 najbitnijih, a razloga je puno više. 10 najbitnijih razloga kako da čovjek dođe, ili povoda da čovjek dođe do bogobojaznosti. Kažu prvo, učenje Kur'ana i razumijevanje Allahovih riječi i značenja. Da uči čovjek Kur'an i da razumijeva to što znači, znači da mu bude koncentracija, da bude koncentrisan kada uči, znači kada uči Kur'an. Drugo, da se približava stvoritelja azzawajal sa dobrovoljnim djelima, sa nafilama. Jer nakon farzova ne može se ničim više približavati, je li tako? Kako došlo hadis kudsi, je li tako? Ničim se moj rob više ne približava od onoga što sam propisao. Pa nakon toga dolaze nafile. Pa dok ne postane, znači, čovjek od bliskih robova stvoritelja Tebarake Oteala. Dalje, da čovjek spominje stvoritelja Tebarake Oteala svojim jezikom i svojim srcem, znači stalno. Četvrto, da da prednost onome što Allah voli nad onim što sam voli. Ti voliš nešto, Allah voli drugo. Allah tebi naređuje jedno, a tebi se čini da bi volio drugo ili čeziš za nečim drugim. Onda učiniš ono što voli uzvišeni Allah, a ostaviš ono što voliš ti. Peto, da čovjek poznaje Allahova imena, da musliman znači poznaje Allahova imena i svojstva, značenja. Od Allahova imena šta je? Od Allahova imena kakva su to imena? Kažemo El Latif. Šta znači El Latif? Znači milostivi, blagi u tom smislu. Ali to ima posebno značenje. El Latif znači da je milostiv prema onome ko nije milostiv prema samome sebi. Je subhanallah. Pazite, jedno ime može promijeniti čovjekov odnos prema njegovom gospodaru za uživo. Ti sam prema sebi nisi milostiv i onda, jel, naš narod, kako, jel, ko sam sebe nije milostiv, nećemo nalaz biti milostiv, jel, tako te priče i izreke koje su sporne, da ne mogu biti spornije. Ne, ti koliko god da sebi nisi milostiv, ne, Allah je prema tebi milostiv. Jer on nije tabarak tela kao mi. Jer mi da sudimo i da nekome milost dajemo, malo bi ljudi u džennetu bilo. I malo bi ti prošlo i. Nego milost, znači svoju ukazuje svakome, pa milost ukazuje i nevjerniku na ovome svijetu. Da bi razuma došao i da bi se pokajao, da bi se vratio. Pa je poznavanje imena i svojstava znači velika stvar. Šesto, da čovjek gleda i da se prisjeća Allahovi azzawajal blagodati i nijemeta. Nemoj da ti prolaze blagodati jedno pored tebe i druga blagodati treća i svaki dan blagodati, ti samo gledaš u te blagodati kao da se ništa ne dešava. Nikad nisi razmislio o tome, nikad nisi Allahu zahvalio. Znači, blagodat se desi, uzmi sebi 15 minuta naredni, Allahu će zahvaljivati. Allahu tebi hvala na blagodati. Tako se čovjek veže, znači, za stvoritelja azzawajal i tako mu, znači, biva zahvalan na blagodati. Sedmo, da tvoje srce bude slomljeno i bespomoćno pred gospodarom azzawajal. Znači da se čovjek ne oholi ničim, da se ne uzdiže, jer nije ništa drugo do obično, znači bespomoćno Allahovo stvorenje. Osmo, da provede onu zadnju trećinu noći ili dio te noći, koliko može, bar dio nje u ibadetu. Bar nešto da uzme, znači, od tog hajra, jer tada je gospodar azzawajal na najbližem nama dunjalučkom nebu, spusta se na to nebo kako? Ne znamo, ali je, znači, najbliži svojim stvorenjima, iako je uvijek nama blizak u smislu, jeli, čula i vida. Deveto, da čovjek sjedi sa ljudima bogobojaznim koji će mu, znači, put savjeti i koji će imati nekakve koriste. Da sjedi, znači, da to ne budu samo puka sjela koja smo mi navikli, znači, samo sjela da se sjedi, nego da bude ipak nešto od dobra. I deseto, da ukloni sve prepreke koje ga udaljavaju od stvoritelja azzawajal, odnosno koje prave paravan između njega i njegovog gospodara Tebarake Oteala. Ovo je 10, znači, najbitnijih ovih elemenata koje spominju islamski učenjaci, kako čovjek da dođe do ljubavi prema stvoritelja azzawajal. I kaže dalje autor, spominje ajet u kome je uzvišen Allah Tebarake Oteala, kaže: Kul in kane aba'ukum wa ebna'ukum wa ihvanukum wa izvađukum, wa aširetukum, wa emvalu
وَأَمْوَالٌ اِكْتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُمْ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَجِهَادٍ فِي سَبِيلِهِ فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. I reci, ako su očevi vaši i sinovi vaši i braća vaša, قُلْ إِنْ كَانَ آبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ وَإِخْوَانُكُمْ وَأَزْوَاجُكُمْ وَعَشِيرَتُكُمْ. Pet stvari ovdje spominje. Znači, kada su u pitanju ljudi. Ako su vaši očevi i vaši sinovi i braća i žene vaše i rod vaš, وَأَمْوَالٌ اِقْتَرَفْتُمُوهَا, i imetke koje ste stekli i trgovačka roba za koju se bojite da neće prohođe imati, i vaši ovaj domovi u kojima se udobno osjećate, ako vam oni budu draži od Allaha i od poslanika i od borbe na Allahovom putu, kaže, sačekajte da Allahova odredba dođe, Allah neće ukazati na put narodu griješničkom. Pa je ovdje spomenute, znači, stvari ljubav. Da te ljubav nekoga i ljubav upućena ka nečemu da te odvede sa Allahovog te barake otala puta. Kaže Ibnul Kesir, sačekajte, onda sačekajte, jel, kaže, sačekajte, to je sačekajte da Allahova kazna dođe. Sačekajte da se Allah azzawajal nečim kazni. I kako je došlo u hadisu od Ibn Omara kod Ebu Davuda, imama Ahmeda, jel, i da taj bajatom bil ajine, u ahazitom iz nabel bekar, u raditom bizara. Sallatallahu alaikum zulan, la jenzijohu ankum, hata terđu ila dinikum. Kada budete prodavali kamatno i kada budete uzeli se za repove svojih krava i zadovoljili se sa poljoprivredom, a ostavite džihad, Allah će spustiti na vas poniženje, neće ga dići dok se ne vratite svojoj vjeri. Pa je ljubav, prava ljubav prema Allahu za ođeli jeste ta koja tjera čovjeka da voli ono što Allah voli, a da mrzi ono što uzvišeni Allah te barak tala mrzi. Da čovjek nikada, na primjer, čovjek kaže, meni je, znaš šta je, moje rodno mjesto, moj travnik, ili ne znam, moja zenica, ili moj bihać, ili draži mi je nego bilo šta na zemlji. Dobro, draži ti nego Mekka? Kaže, pa znaš šta je, pa draži mi nego i Mekka. Pa dobro, Mekka je najdraže mjesto Allahu. Kako tebi može biti draže nešto od Mekke živio? Allahu Mekka najdraža, a tebi je draža tamo planina Vlašić, ili ti je draža, ne znam, ili Novi Pazar, ili Skoplje, nije bitno šta je više, draže ti ovaj od onoga što je draže Allahu azzawajal. Nema sumnje da je vi znate da ljudi mijenjaju, ovaj, čovjek se oženi i mijenja klub za koji navija zbog žene. Tako, onda skupa navijaju, tako? Zbog ljubavi svoje prema njoj on promijeni tomu život. Znači, ima ljudi, to ludo za fudbalom. Njemu je, znači, razgovor o fudbalu, ono ima svaki dan 8 sati razgovora o fudbalu. Što na radnom mjestu, što u tramvaju, što u autobusu, što ovaj u trgovinama, na parkiralištima kad se parkiraju, dok se parkiraju razmijene par riječi, dok se vide i tako dalje. Pa je najdraže čovjek ono što je najdraže stvoritelju te barake, oteana. I od Anesa ibn Malika se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: La yu'minu ahadukum hatta yakuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Neće, kaže, niko od vas vjerovati dok mu ja ne budem draži od njegovog djeteta i od njegovog oca i od svih ljudi. Neće vjerovati, to je, znači, hadis koga, jeli, komentariše autor ili koga uzima kao dokaz u ome poglavlju, je li tako? Da neki ljudi vole šta? Kipove, kao ne. Poslanika sallallahu alejhi ve sellem moraš, znači, voljeti, moraš mu dati njegovo pravo. I ovdje se kaže neće vjerovati, to jeste neće vjerovati potpunim imanom. Neće vjerovati potpunim imanom. Pa nije negacija osnove imana, nego je negacija njegove potpunosti. A neće čovjek doći do ovoga stepena. Ne samo dok ne bude otac i, ne znam, dijete i ljudi drugi, nego sam on dok ne bude poslanik sa svojim draži od njega samoga. Kako došlo od Isu Omara, je li tako? Omer je rekao, Allaho poslaniče, ti si mi draži od svega, osim od mene samoga. Pa kaže, ne Omere, dok ne budem i od tebe samo. Kaže, Allaho poslaniče, sad si mi draži od mene samoga. E, kaže, sad Omere. Sad si Omere upotpunio, ima, nema više u njemu krnjavosti. Jeli, što se tiče te stvari, ljubavi prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Pa poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, treba čovjeku da bude draži od njegovog djeteta i od njegove, znači, ovaj, majke i od oca i od bilo koga na zemlji. To nije samo u smislu pokornosti. Ne, nego ljubav koju osjećaš prema babi, tu istu ljubav, takvu trebaš osjećati prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i veći od toga.
A nikako samo kažeš, pa ja, jeste ljubav moja prema poslaniku, da mu se pokorim. Ali u srcu, ništa. Hoće to neko vrijeđati poslanika, sa osvrame, ništa. To kad neko uvrijedi poslanika, sam kao da je uvrijedio tamo nekoga iza brda, to je kod mene sve jedno. Kad neko slaže na poslanika, sa osvrame, isto mi sve jedno. Da imaš, da ti neko slaže na babu, ne bi šutao, progovorio bi. Pokazala bi se, znači, reakcija, odnosno plod te ljubavi. Tako isto prema poslaniku, sa osvrame. Nije dovoljno samo pokornost. Nije dovoljno samo pokornost Allahu. Ne, mora biti ljubav prema Allahu prije pokornosti. Pa je ovdje negirano, znači, negiran je, nije negirana onaj imanul vađib. Mi imamo aslul iman. Iman se znači dijeli, imamo tri ta stepena. Imamo aslul iman, to je osnova imana. Imamo el imanul vađib, to je obavezni iman koji se mora imati, koji kada nestane, nije nestalo čovjeku šta? Osnova imana. Pa je dalje musliman i na sudnjem danu on je pod Allahovim mešijetom i njegovom voljom. Može ući u džennet, a može ga uzvišeni Allah kazniti zbog te krnjavosti. Ali on ostaje u krugu islama. I imamo el imanul mustahab, to je taj iman koji je pohvalan, koji se znači stječe dobrim dijelima. Dobrim dijelima. Ali ako ga nemaš, znači nećeš za njega biti kažnjen ako dođeš na sudnji dan. Ako dođeš bez njega, nećeš biti kažnjen. Možeš imati niži stepen, ali kaznu nećeš zaslužiti. E ovdje je negiran koji iman? Ovaj srednji, el imanul vađib, što je u sredini. On je time negiran. Znači negiran je time, pa ovaj, kada bi neko dao nekome prednost, znači u toj ljubavi, tada bi izgubio dio imana i izložio bi sebe opasnosti. Isto tako ko govori da voli poslanika sa osvrame bez slijedjenja, isto ovaj je neispravno i to je samo, to su samo riječi. O yekununa amena billahi wabir rasul. O yekunune amena billahi wabir rasul. I oni govore, vjerujemo u Allaha i u poslanika. U atana, thume te walla ferikum minhum, wahum fariqu minhum min ba'di zalika wa ma ulaika bil mu'minin, a potom se jedna skupina od njih okreće i ovaj oni nisu, kaže, vjernici. A govore, mi vjerujemo u Allaha, šta? Yekuluna amanna billahi wa bir rasul, vjerujemo u Allaha i u poslanika, potom se okreću. Znači njihova djela nisu potvrdila tu ljubav koju su izrazili čime? Jezicima. Potom se okreću, kaže, o ma ulaika, ti nisu vjernici. Pa je Allah azzawajal negirao njima iman, osnovu imana im negirao, jer su se toliko okrenuli da je negirao osnovu jel, imana. Kaže šejhul islam Ibn Tejmije, većina ljudi koji ulaze u islam, koji su nemuslimani pa ulaze u islam, oni ulaze u islam, ali oni nemaju potpunost imana, nemaju potpuni iman. Oni imaju osnovu imana, mnogi od njih dođu, imaju imanul vađib, obavezni iman, ali nemaju potpunost imana, nego ta potpunost imana dolazi čovjeku stepen poste korak po korak, znači godina za godinom dolazi do tog potpunog imana. To ne vrijedi samo za ljude koji su ušli, to vrijedi za muslimane koji su rođeni u islamu i bili možda jedno vrijeme bili nemarni pa se vratili pa se pokaju, ali ta potpunost imana da čovjek dođe do stepena veliki, znači u imanu, da ima i imanul mustahab pri sebi, to dolazi znači povremeno. I ovim stepenima, znači ovih 10 stvari koje smo spominjali, i slično tome od dobrih djela, diže znači čovjekov, jeli, diže njegov iman. Jer imate dosta ljudi koji da mu tri šubhe ubaciš, jes, kazat će jest, stvarno, ne možemo odgovoriti na neke stvari, ili ne znamo, ili kako da mi, kako stvarno da mi potvrde mahiret, kad to niko vidio nije. I ponavljaći tu frazu koja je, jeli, fraza kufra. Ili da mu neko, ili da dođe mu naredba od Allaha za nešto, kaže ja to ne mogu raditi. Zašto ne možeš raditi? Zato što nemaš dovoljno jekina, nemaš dovoljno ubjeđenja da ti je to naredba stvoritelja za ođel. U protivnom, kad imaš jekin i ubjeđenje da ti je nešto došlo od nekoga kome se moraš pokoriti, a to svako od nas zna na radnom mjestu najbolje. Kad dođe šef i nešto kaže, niko više ne diskutuje o tome i ne raspravlja. To se radi i to je završeno. E tako isto čovjek kada bi znao da nešto stvoritelj razvođali bio ubijeđen u to, on bi se pokorio pa na bilo koji način. U protivnom čovjek onda, kada bježi od te pokornosti, može poprimiti pri sebi bojeni fak. U ome hadisu je dokaz da su djela sastavni dio imana. Ko će im kazati kako? To sam ja rekao ovdje. Ja hoću iz hadisa ovoga što sam spomenuo, gdje je dokaz da su djela sastavni dio imana? Pa kaže, ako mene volite, da me slijedite. Nije to hadis, to je ajet. Hadis glasi,
ovaj hadis kaže, neće niko vjerovati pravim imanom dok mu ja ne budem draži od njegovog oca, od njegovog djeta i od svih ljudi. Gdje tu dokaz da su djela sastavni dio imana? Ako ljubav mora da pokazuje u djelima, ako voli Allah. Ali dobro, ovo nije spomenuti djela, ovo sam spomenuti ljubav. A ljubav je šta? A ljubav je djelo. Samo je djelo čega? Znači imate djela jezika, imate djela udova, imate djela srca. Ljubav, strah, nada, to su djela čega? Srca. Djela jezika su dova, zikr, učenje Kur'ana, izgovor šehadeta. Djela ruku su namaz, da odeš na hadž, da odeš, jel tako? Pa djela udova su čak i post, na neki način, jel? Znači imate, svako od tih stvari ima svoje djela. Pa je ovdje djela, ali djelo srca, koje je jako bitno. Djelo srca, znači. Yes. I u ovoj ljubavi prema poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, ne smije biti primjesa. Primjesa u smislu koje će umanjiti tu ljubav ili primjesa koje će uvećati. Jedan je napisao knjigu, malu ovako jednu disertaciju, studijicu malu, ne znam kako da je nazovem, knjižicu, i u njoj hvali papuče poslanika sa osrame. I pjeva o papučama, znači takve stihove spjevava, da ih još malo utegneš i dotiraš, mogu biti stihovi koji vrijede da se njime pohvali, jeli, ne možemo sad porediti. Ali takva pohvala dolazi da se ta pohvala može put samo stvoriti razvođa. To je pretjerivanje u ljubavi. I on je što kaže Busiri, što je rekao Aindeke, ilmu levhi ul kalemi, kaže i ti, kaže, imaš ko sebe znanje sve ono što je u levhi na mahfuzu i što je olovka ikad zapisala. Fino, Busiri, samo nam reci šta si ostavio za Allaha. Čime se Allah zađer odlikuje na poslanikom i šta to Allah ima da nema poslanik sa osam. To je pretjerivanje u ljubavi. Pa može čovjek, znači, tada bude bez primjese, ali primjese mogu ponekad umanjiti, a mogu te primjese povećati, pa da čovjek pređe tu granicu. Pa da uradi kao što su mušicu uradili prema svojim kipovima. Ovo je poglavlje još duže, znači opširnije i od prvog, pa ćemo ići ovdje na svetu u narednom druženju. Poslije odmora iznena htjela Allah htjela mu sallallahu alaihi wa muhammed wa ala alihi wa sallam. Ko ima pitanje vezani za ovo što smo govorili, u njemu toga burim. Ja sam onda izašao napolje i ono, ko sam slušao hutu, izašao sam napolje i rekao sam da je bilo veće. Nekako šta je, pa ja to sa spornom skoro radio, kako sam ustao vrijeme u te. Nećemo spominjati ljubav prema bracu. Sporno je to što se rekao da pozove policiju. Nije problem. Znači da se ustane, čak da si, znači čak da on dao broj i da si ti došao i rekao broj i tako dalje, nije to sporno. Znači ako je potreba da se progovori, nije to sporno. Jer dolazio su ljudi poslaniku, sasvim, znači bilo je te, da se kaže neko, da se digne, šta je, ima auto, napolju stoji, ne znam, golf te boje je zagradio, izlazi i tako dalje i da se to riješi, to nije sporno išao. To nije lagu. To je znači stvar koja je nužda, znači to što može napraviti problem, može doći neko ošlepat, neko štetu mu naniti i tako dalje. Tako ako je potreba da se kaže, nije problematično ništa. A to što si izišao napolje i progovorio sa njim isto nije sporno. Jer to je sve u krugu, znači nužde. Pa tako. Desi se, ne znam, čovjek se izvrne tu na džumi, slušao, pozdilo mu i kaže ljudi, ne, mi smo na džumi stvarno živi bio osabori malo, pa tako. Nemoj. Ne. Par ljudi dogovore se šta je, kako, imali doktor, ne znam, neki način da se... To su sve potrebe. Znači, laguje kad čovjek bez znači, kakve potrebe priča sa svojim onaj... Priča na telefon na džumi, javi se na džumi, priča na telefon, odgovara, tamo sa ženom razgovara. Jeste. Molim, reci. Mislim, ja primjećujem, neko donosi salavat na poslanika, neko donosi. Neko viče amin, neko ne viče amin. Šta je s tim? Kada se spomene poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, sa minbere donesete salavat. Nikakve smetnje nema. A kad se uči dova, šutite. Ne dižete ruke. Ruke se ne dižu. Ne, nije amin, ništa. Šutiš. Ne, šutiš. On dovi, niko ništa ne aminuje. Znači, nije došlo aminovanje i to je, naravno, kod Hanefija je to stvar koja nije, znači, legitimna da se amin govori dok imam uči dobu. To je još uvijek je to hutba i nema potrebe ništa govoriti, a to što nema dokaza da je to radio salaf, jesu. Znači, ako imam dobu, na hutbu, džemat ne treba da... Mi samo slušamo, jesu.
Pa jeste, često, znači, džematlije dove, ispravno je da ne treba, znači, doviti, da treba šutati do kraja hutbe. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.